Dobar dan, ja sam Irina Damjanović i danas pričamo o hordatima, odnosno hordates. I sada vi na ovoj ovde slici prepoznajete neke životinje, čak ih jako dobro poznajete, a neke nikad u životu niste videli, niti bi pak rekli da su životinje. Ovo je jedna kratka priča, ali samo da razjasnimo neke stvari. Znači, obično kada se priča o hordacima, misli se pre svega na kičmenjake, odnosno vertebrates, pritom na ribe, vodozemce, gmizavce, ptice i sisare. I to su te životinje koje su nam već jako dobro poznate. Međutim, da vidimo šta je to što kičmenjake čini kičmenjacima, to je najpre svega kičma, jer po tome su i dobili ime, odnosno kičmenica, a to je ovaj, to je niz ovih koštanih kičmenih pršljenova, koji u sebi ima jedan kanal, a kroz taj kanal prolazi kičmena moždina. Evo je ovde kičmena moždina. Ona je kao neki glavni autoput koji sve informacije koje dobijemo kroz čula prenosi do mozga, mozak obradi informaciju, donese odluku i šalje informaciju o tome kako telo da reaguje. E, to imamo mi kao kičmenjaci, tako vrlo složeno. I evo je ovde roze označena ta kičmenica. I još jedna osobina kičmenjaka je to što se rep nalazi iza analnog otvora. E sada da vidimo one malo manje poznate hordate. To su kopljaši, ovo onako više liči na nekakvu ribicu, ali vrlo je maleno, i tunikati. Ovo možda najviše podsjeća na sunđere, ali je vrlo, vrlo složen organizam samim tim što spada u hordate, vidjet ćete i kako. Evo ovako, kopljaši, ovdje vidimo kopljaču, koja obično žive ovako zarivena u pesak, vrlo je mala. E sad, zašto je ona hordat? Što znači, a to znači da ona u stvari je bliskija nama kičmenjacima nego što su, na primjer, to hobotnice. Pre svega, ono što lako možemo uočiti jeste rep iza analnog otvora. E, a onda ovo zelenom bojom označenom je horda. Horda je jedan potporni organ, što znači jedan organ, nešto što je čvrsto i daje, kao podupire, telo. Mi za tu svrhu imamo kičmenicu i sad kažem, čekaj, ovo je horda, ovo je kičmenica, kakve to sad ima veze? Pa zato što dok se mi sisari razvijaju u maminom stomaku ili neki drugi kičmenjaci dok se razvijaju iz jajeta, oni tokom tog svog razvića prerođenja, oni imaju ovakvu jednu strukturu koja je takođe horda i koja će kasnijim usložnjavanjem i razvijećem predrođenje u stvari dobiti onaj oblik kičmenog stuba, odnosno kičmenice. E, isto tako, iznad nje oni imaju nervnu cev, a to je u stvari nešto što će se kod nas sisara i uopšte kičmenjaka, razviti u ovu kičmenu moždinu. I imaju još nešto što do sada nismo pomenuli, to su ovi prorezi na ždrelu. Oni su vrlo ovako očigledni i oni su nekako slični i odgovaraju onome što su, na primjer, škrge kod riba, a vrlo teško vi kao deca možete sada da vidite gde je nešto što odgovara tome kod nas sisara, ali to su u stvari neke žlezde i neke izrasline tu koje imamo u grlu. Ali neka ostane tako. Znači, napravimo vezu sa ribama. E, a onda plaštaši. I oni isto tako ni na šta ne liče. Ali njihova larva ima rep iza analnog otvora, ima nervnu cev, evo je ovde, koja odgovara kičmenoj moždini, i hordu koja odgovara kičmenom stubu, odnosno kičmenici. I još nešto, imaju ovde proreze na ždrelu, pa sad tu ulazi voda, kroz to izlazi i opet omogućava disanje, i jedino ti prorezi na ždrelu ostaju kada ova jedinka odraste. Ovaj deo nekako praktično nestaje i ona biva pričvršćena za podlogu, pa u tom smislu podsjeća na sunđere. I ko bi rekao da je to uopšte životinja, a kamoli da je toliko u stvari visoko na toj evolutivnoj lestvici. Dakle, ono što možemo da kažemo da svi hordati imaju, jeste horda, onda cevast nervni sistem, znači ta nervna cev koja postaje kičmena moždina tokom razvića i u prednjem delu se razvija mozak, onda ima rep iza analnog otvora i ima proreze na ždrelu koju kod različitih grupa životinja će postati neke različite strukture, da li će biti škrge ili nešto drugačije.
Dakle, u carstvu životinja sada smo otvorili priču o tipu hordata i klasama plaštašima, kopljašima i kičmenjacima, a kičmenjake ćemo dodatno razvrstavati na klase, a ovo su karakteristike koje ih zajedno svrstavaju u hordate. Nadam se da je bilo dovoljno kratko i korisno.